Abi dayıcı, seni kırtalandır ama. Ne ben ismi üstürü kırtal, poklumu sikirç. Sen varım sıvı malı, munem. Skaya çıkı kırtır, sto. Pusta, poklaya kalkısı mı kırtal? Ay tabi de benim üstüncü kalkıcını kırtır. Yani kırtal, poklaya tam. Dobra, seni kırtal, Mehmet Tiga. Mehmet Tiga, tabi ti sto ne kırtır? Uzme drugo sikirçe pa kırtsaj. Mora skrcam ti ga, ti si mene krcao, a mene koja si ostavio da krcam? A, će ti ostavim, koji ti men prošli put? E, vegan bak. Kuda se panci? Koje pravite, a? Pravimo. Bulete tebe, a? Staću. Jeli, kad će da bijemo ono što smo radili preko vremena, dva dana, dodatno po 5 sata? Koje smo radili, bi? Ne izmišljavajte, bi, ko je radio, šta je radio? Ko je šta je radio? Radili smo zajedno, bi, kako se ne sećaš? Zajedno? E pa to što bilo zajedno, to bilo, za ostalo nema veze, ja s vas. Kako bi nemaš veze? E bi, dosta, ja sam radio svoj posao. Nemoj si moj mumbe, radili smo kod isto gazdu, isti broj sata smo radili me, treba i pare da podelimo, ti si nam garantovao. Kaj be? Kao ti da nas garantuje nešto be? Mene ne garantuje niko ni za računi da će dođu ovaj mesec. Daj be, daj nešto be, daj tu čokoladu da podelimo. Begaj be parazitu, kakva čokolada, odkačite se od mene. Šta je, uzeo si naš deo i potrošio pa sad grickaš čokoladu, a? No, a? Bega be tamo! Ne, zakačio sam se na čičak od kačket! Što pravi ovi kačketi sa čiči, munem! Daj pare be, ne folire, radili smo zajedno! E, pare, e ti pare ti dam! E, mi drvo više ne nosimo ako ne dobijemo pare! Teško ti da nosiš drvo, a mene maj? A misliš da je meni lako? Da pojedim ovu čokoladu s rižom? I ovo malo zube ću polomim, ko da jedem cigle. I šta sam ja onda, cigle, da? Jel to? Cigle, da, kakav majmun. Samo se lice pičite o smeh, pa da vidim kad vam deca ostanu bez leba, onda ću vas pitam u kom zecu grmi. Ma kom ćeš ti vić sad? Pusti ga velec, ko ću gutati.